Šah ima dugu i bogatu tradiciju u opštini Šid, a u sportskoj hali u Šidu nalaze se i prostorije šahovskog kluba, namenjene kako za šahiste, tako i rekreativce, kaže Zoran Marković, predsjednik šahovskog kluba Radnički AS 1948. Ova prostorija pripada sportskom centru. Sportski centar nama svake godine da uz ugovor da poštujemo kućni red, da poštujemo odluke sportskog centra. Znači za ovu godinu, jel, i prošlu, delo prošle i ove godine je bilo to da maksimalno štedimo električnu energiju. Zbog krize, zbog svega toga, i mi smo odlučili da u toku zime klub bude zatvoren. Sad kad dolazi to lepše vreme, klub će biti otvoren, znači za sve one koji žele da se bave šahom rekreativno ili takmičarski. I znači od subote u 18 časova klub je otvoren. Biće otvoren svaki dan sem nedelje i znači svi ljubitelji šaha u Šidu, rekreativci, takmičari mogu da dođu u klub i da koriste prostorije kluba. Sportsko udruženje Radnički AS 1948 imalo je uspešnu sezonu i priprema se za nov nastavak takmičenja u višem rangu, kaže naš sagovornik. Mi smo znači u toku jedne godine iz zonske lige Srem prešli u Sremsku ligu. To je dosta jača liga, tu su znači klubovi iz Inđije, Rume, Sremske Mitrovice, Beočina, Stari Banovaca, Šimanovaca i tako. Znači to je jedna liga u kojoj mi želimo da se takmičimo i da ostanemo u toj ligi. Mi smo ovu ligu prošli sa jednim dobrim mečevima, pobeđivali smo, zauzeli smo drugo mesto, dobili smo čak i čestitke iz Šahovskog saveza, jer su stvarno to bili izvanredni mečevi, mi smo ostvarili to, sad idemo dalje, takmičimo se, nastavljamo, vidjet ćemo šta će biti u ovoj ligi, ali mislim da ćemo biti jedni od boljih klubova i u Sremskoj ligi. Iskoristili smo posetu u šahovskom klubu u sportskoj hali u Šidu i za jednu brzopoteznu partiju u kojoj je naš domaćin bio uspešniji.